Opština Bečej obezbedila je financijsku podršku Udruženju fitnessa i bodybuildinga Johnny Gym u Bačkom Gradištu u okviru akcije pomoći sportskim klubovima i organizacijama, a u cilju unapređenja bavljenja sportom na teritoriji opštine Bečej. Tom prilikom skoro 200.000 dinara utrošeno je za adaptaciju prostora i sprava koje svakodnevno koriste meštani ovog naseljenog mesta. Pošto je ruralna sredina i neki klub da bi funkcionisao kao klub i bio funkcionalan, potrebno da ima veći broj članova. Nije kao što je u gradovima, na primjer, da ima po 200 članova i slično, mi se borimo da nas bude tu 50-ak i naravno sva ta sredstva koje mi prikupimo kao klub ulažemo u ove mašine i određeno u prostoriju generalno, da bi mi imali što bolje uslove za rad i da bi napredovali. Ali šta je bitno, što nam je bila velika odskočna daska, je to što je opština Bečej pomogla da se ovaj deo, određen deo lokala, da kažem, mobiliše i uradi da bude što boljem svetlu i da imamo što bolje uslove za rad. I naravno, zahvalan sam veliko i ja kao i svi članovi kluba za to. Nije samo što smo dobili pomoć oko, da kažem, kako da kažem, zidova, krečenje, gled i slične tako te stvari koje su potrebne, majstori isto koji su to sve uradili, nego smo dobili, kao što vidite, ove lepe žute boje, naravno, jer to je, da kažem, zaštitni znak našeg kluba, jer je žuto-crna boja, te sve lepe tapacire nove smo dobili na svakoj mašini, a to je stvarno jako bitno, naravno, radi boljeg i kvalitetnijeg treninga generalno. Opština Bečej je podržala Johnny Gym teretanu u Bačkom Gradištu sa oko 200.000 dinara. Ova podrška je značila renoviranje same prostorije, kao i obezbedjivanje restauracije za sprave koje se nalaze u ovoj prostoriji. Ova teretana je veoma važan prostor za Bačko Gradište, pošto se meštani ovde sakupljaju u cilju kvalitetne rekreacije, kao i da svoje slobodno vreme provedu na zdrav i efikasan način, a opština Bečej je uvek tu da prepozna i da podrži ovakve sportske klubove. Pored svega navedenog, veoma je važno istaći da opština Bečej ima veoma dobru komunikaciju kao i saradnju sa svim sportskim klubovima sa teritorije opštine Bečej i uvek imamo cilj da pomognemo svima kojima je to potrebno. Inače, udruženje Johnny Gym osnovano je 2015. godine i od tada do danas njegovi članovi učestvovali su na brojnim takmičenjima i, kako navode, u tome su takođe imali podršku lokalne samouprave.